Dobar dan. Moje ime je Marijana Dempić, nastavnik hemije u medicinskoj školi dr. Milenko Hadžić u Nišu. Danas ćemo govoriti o vezi između elektronske konfiguracije atoma elemenata i periodnog sistema elemenata. Na prošlom času smo pričali o elektronskoj konfiguraciji. Rekli smo da elektronska konfiguracija predstavlja raspored elektrona po nivoima i podnivoima u elektronskom omotaču. Rekli smo da prilikom raspoređivanja elektrona po nivoima moramo da se pridržavamo pravila, princip minimuma energije, Paulijev princip isključenja i Hundovo pravilo. Princip minimuma energije kaže: prvo se elektronima popunjavaju orbitale sa nižom energijom, a kada su one popunjene, prelazi se na više energetske nivoe. Atom litijuma ima redni broj 3, ima 3 elektrona. Elektronska konfiguracija je 1s2, 2s1. Niža po energiji je 1s orbitala, zato se prvo ona popunjava, a nakon nje 2s. Paulijev princip isključenja kaže: u jednoj atomskoj orbitali dva elektrona ne mogu biti istog spina, već suprotnog. Atom helijuma ima redni broj 2, 2 elektrona, elektronska konfiguracija je 1s2. Ova dva elektrona u s orbitali moraju biti suprotnog spina, kao što je prikazano na drugoj slici. Hundovo pravilo: orbitale istog podnivoa popunjavaju se elektronima istog spina, a zatim elektronima suprotnog spina. Atom kiseonika ima redni broj 8, 8 elektrona. Elektronska konfiguracija je 1s2, 2s2, 2p4. Najniža po energiji je 1s orbitala, prvo se ona popunjava elektronima suprotnog spina. Viša po energiji je 2s, ona se naredna popunjava, a nakon nje 2p podnivo. 2p podnivo ima 4 elektrona, raspoređujemo ih prva 3 u svakoj od p orbitala po 1 paralelnog spina, a četvrti smeštamo u 2px orbitalu suprotnog spina. Zadatak: napiši elektronsku konfiguraciju atoma natrijuma, čiji je redni broj 11, odredi valentni nivo, podvuci konfiguraciju valentnog nivoa i odredi broj valentnih elektrona. Atom natrijuma ima simbol Na, redni broj 11, što znači da ima 11 protona u jestvu, odnosno 11 elektrona. Elektronska konfiguracija je 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Poslednji energetski nivo je treći energetski nivo. Elektronska konfiguracija valentnog nivoa je 3s1. Broj elektrona koji se nalazi na valentnom nivou, odnosno valentnih elektrona, je 1. Periodni sistem elemenata ima 7 redova, odnosno perioda, i 18 kolona, odnosno grupa. Označavaju se arapskim brojevima, što je predlog Međunarodne unije za čistu i primenjenu hemiju. Prva perioda ima samo 2 elementa, to su vodonik i helijum. Druga i treća perioda imaju po 8 elemenata. Četvrta i peta perioda imaju po 18 elemenata. Šesta i sedma perioda imaju po 32 elementa. Prva i druga grupa elemenata sadrže izrazite metale, alkalne i zemnoalkalne metale. Izuzetak je vodonik, koji je nemetal. Elementi od treće
Do 12. grupe jesu prelazni metali. Naziv su dobili po tome što se nalaze na prelazu između izrazitih metala i nemetala i imaju osobine i jednih i drugih. Unutar šeste i sedme periode nalaze se takozvani unutrašnji prelazni metali. Ovi elementi se izdvajaju u posebne redove i ima ih po 14. U šestoj periodi nalaze se elementi lantanoidi, naziv su dobili po lantanu koji im prethodi. U sedmoj periodi se nalaze elementi aktinoidi, naziv su dobili po aktinijumu. Tvorac periodnog sistema elemenata je ruski naučnik Dmitrij Ivanović Mendeljev. On je posmatrao i poredio svojstva elemenata i atomske mase, ređao elemente u redovi kolone po porastu mase, ali je uvideo da postoje neke nepravilnosti, zato je kod nekih elemenata zanemario ređanje po masama, pa je zamenio mesta susednim elementima. Za pojedine elemente koji još nisu bili otkriveni, predvideo je svojstva i ostavio prazna mesta u tablici periodnog sistema elemenata. Otkriće elektronske konfiguracije atoma pokazalo je da postoji uska veza između elektronske konfiguracije i položaja elemenata u tablici periodnog sistema elemenata. Elementi u periodnom sistemu elemenata se mogu grupisati prema vrsti posljednjeg zauzetog nivoa. Elementi koji elektronsku konfiguraciju završavaju S podnivom su S elementi. Elementi koji elektronsku konfiguraciju završavaju D podnivom su D elementi. Elementi koji elektronsku konfiguraciju završavaju P podnivom su P elementi. I elementi koji elektronsku konfiguraciju završavaju F podnivom su takozvani F elementi. S elementi su elementi prve i druge grupe. D elementi su elementi od 3. do 12. grupe. P elementi su elementi od 13. do 18. grupe. F elementi su lantanoidi i aktinoidi. Šta je zajedničko elementima koji se nalaze u istoj periodi, a šta je elementima koji se nalaze u istoj grupi? Elementi iste periode imaju isti broj energetskih nivoa koji su zauzeti elektronima. Elementi iste grupe imaju isti broj valentnih elektrona. Primer. Elektronska konfiguracija atoma natrijuma je 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Poslednji energetski nivo je treći energetski nivo. To znači da se taj element nalazi u trećoj periodi. Odnosno, kažemo, ima elektrone na tri energetska nivoa. Broj valentnih elektrona je 1, usled čega ovaj atom natrijuma pripada prvoj grupi periodnog sistema elemenata. Određivanje rednog broja grupe kod S elemenata. S elementi su elementi čija se elektronska konfiguracija završava S podnivom. Redni broj grupe određuje broj elektrona na poslednjem S podnivou, odnosno broj valentnih elektrona. Atom litijuma ima redni broj 3, elektronska konfiguracija je 1s2, 2s1. Poslednji energetski nivo je drugi energetski nivo, zato atom litijuma kažemo da se nalazi u drugoj periodi. Ima jedan valentan elektron, atom litijuma pripada prvoj grupi. Atom natrijuma ima jedan energetski nivo više od litijuma, tri energetska nivoa, zato kažemo da se atom natrijuma nalazi u trećoj periodi. Ima jedan valentni elektron, pripada prvoj grupi. Atom kalijuma ima jedan energetski nivo više od atoma natrijuma, ima četiri energetska nivoa, četvrti poslednji, zato kažemo
da se atom kalijuma nalazi u četvrtoj periodi. Jedan valentni elektron, pa kažemo da se atom kalijuma nalazi u prvoj grupi. Osim vodonika, ostali elementi prve grupe se nazivaju alkalni metali. Atomi ovih elemenata imaju po jedan valentni elektron, kao što smo videli u prethodnim primerima, a razlikuju se po broju energetskih nivoa na kojima se on nalazi. Imaju težnju da otpuste valentni elektron i da postignu stabilnu konfiguraciju prethodnog plemenitog gasa. Atom berilijuma ima redni broj 4, a elektronska konfiguracija je 11-2-22. Poslednji energetski nivo je drugi energetski nivo, atom berilijuma pripada drugoj periodi. Broj valentnih elektrona je 2, atom berilijuma se nalazi u drugoj grupi. Atom magnezijuma ima jedan energetski nivo više od berilijuma, ukupno tri energetska nivoa. Atom magnezijuma, zato kažemo da pripada trećoj periodi, ima dva valentna elektrona, odnosno nalazi se u drugoj grupi. Atom kalcijuma ima četiri energetska nivoa, četvrti energetski nivo poslednji, pa kažemo da atom kalcijuma pripada četvrtoj periodi, broj valentnih elektrona je i kod njega 2, pripada drugoj grupi. Atomi elemenata druge grupe periodnog sistema nazivaju se još i zemno-alkalni metali i zajedničko im je to da imaju dva valentna elektrona. Izuzetci. Atom vodonika sa rednim brojem 1 ima elektronsku konfiguraciju 1s1. Prvi energetski nivo je ujedno i poslednji energetski nivo, zato kažemo da atom vodonika pripada prvoj periodi. Ima jedan valentni elektron. Vodonik se može svrstati u elemente prve i elemente 17. grupe. Zajednička karakteristika elektronskih konfiguracija atoma vodonika i atoma alkalnih metala jeste jedan elektron na valentnom nivou, kao i atomima halogenih elemenata, odnosno elemenata 17. grupe, nedostaje mu samo jedan elektron do konfiguracije najbližeg plemenitog gasa. Atom helijuma ima redni broj 2, elektronska konfiguracija 1s2. Prvi energetski nivo je poslednji energetski nivo, atom helijuma se nalazi u prvoj periodi. Broj valentnih elektrona je 2. Helijum konfiguraciju završava s podnivom, međutim zbog popunjene s atomske orbitale, on je stabilan atom, kao svi plemeniti gasovi, usled čega i pripada grupi plemenitih gasova, odnosno 18. grupi. Određivanje rednog broja grupe kod D elemenata. D elementi su elementi koje se elektronska konfiguracija završava D podnivom. Redni broj grupe kod D elemenata određuje se sabiranjem broja valentnih elektrona i elektrona sa D podnivoa. Mangan ima redni broj 25, elektronska konfiguracija je 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d5. Poslednji energetski nivo je četvrti energetski nivo, zato atom mangana pripada četvrtoj periodi. Kod D elemenata valentne elektrone čine i elektroni sa nepopunjenog D podnivoa, dakle broj valentnih elektrona je 2 plus 5, 7, atom mangana se nalazi u sedmoj grupi. Naredni element je gvožđe, sa rednim brojem 26, dakle ima samo jedan elektron više od mangana. Poslednji energetski nivo mu je četvrti energetski nivo, atom gvožđa se nalazi u četvrtoj periodi. Broj valentnih elektrona je 2 plus 6, 8, atom gvožđa se nalazi u osmoj grupi. Određivanje rednog broja grupe kod P elemenata. Podsjetimo se,
te elementi su elementi čija se elektronska konfiguracija završava p podnevom. Redni broj grupe kod p elemenata određuje se zbirom broja valentnih elektrona i elektrona sa d podnevoa. Atom selena ima redni broj 34. Elektronska konfiguracija je 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p4. Poslednji energetski nivo je četvrti energetski nivo. Atom selena se nalazi u četvrtoj periodi. Broj valentnih elektrona je 2 plus 4 ukupno 6. Dodajemo 10 elektrona sa d podnivoa. Redni broj grupe u kojoj se nalazi selen je 16. Naredak konfiguracije atoma sumpora 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4. Zatim kiseonika sa rednim brojem 8, 1s2, 2s2, 2p4. Vidimo da ova dva atoma nemaju d podnivo, da atom sumpora ima tri energetska nivoa i da pripada trećoj periodi, atom kiseonika ima dva energetska nivoa i pripada drugoj periodi. Broj valentnih elektrona je 2 plus 4, 6. Kod kiseonika broj valentnih elektrona je 2 plus 4. Elementi druge i treće periode, kao što su sumpor i kiseonik, u elektronskoj konfiguraciji nemaju d podnivoe, pa zato broj valentnih elektrona uvećavamo za 10 kada određujemo grupu. Dakle, grupa kojoj pripada sumpor je 6 plus 10, 16. grupa, 2 plus 4 valent elektrona, 6 valent elektrona kod atoma kiseonika plus 10, 16. grupa. Atomi elemenata 16. grupe, halogeni elementi, imaju 6 valentnih elektrona. Atom fluora ima redni broj 9, 9 elektrona. Elektronska konfiguracija je 1s2, 2s2, 2p5. Poslednji energetski nivo je drugi, zato se atom fluora nalazi u drugoj periodi. Broj valentnih elektrona je 2 plus 5, 7 plus 10 koje dodajemo, atom fluora pripada 17. grupi. Atom hlora ima jedan energetski nivo više od atoma fluora, odnosno atom hlora ima tri energetska nivoa, zato kažemo da se on nalazi u trećoj periodi. Broj valentnih elektrona je 2 plus 5, 7 plus 10 određuje broj grupe koje pripada atom hlora, 17. grupa. Atom broma ima 4 energetska nivoa. Elektronska konfiguracija valentnog nivoa je 4s2, 4p5. Četvrti energetski nivo poslednji, zato se atom broma nalazi u četvrtoj periodi. On ima 3d podnivo. Broj valentnih elektrona je 2 plus 5, 7 i plus elektroni sa d podnivoa 17. Atom broma pripada 17. grupi. Elementi 17. grupe, zovu se još i halogeni elementi, imaju međusobno slična svojstva. Njihovim atomima nedostaje jedan elektron do popunjene elektronske konfiguracije prvog plemenitog gasa, usled čega imaju veliku težnju za primanjem jednog elektrona. Atom helijuma sa elektronskom konfiguracijom 1s2 smo malo pre pomenuli kao izuzetak. Prvi energetski nivo je ujedno i poslednji, atom helijuma se nalazi u prvoj periodi, a 18. grupi. Atom neona ima redni broj 10, a i elektronsku konfiguraciju 1s2, 2s2, 2p6. Poslednji energetski nivo je drugi energetski nivo. Atom neona pripada dakle drugoj periodi. Broj valentnih elektrona je 2 plus 6, 8 plus 10, za koliko uvećavamo, je 18. Atom neona pripada 18. grupi.
Atom argona ima jedan energetski nivo više od neona, ukupno tri energetska nivoa, zato atom argona pripada trećoj periodi. Broj valentnih elektrona je 2 plus 6, 8 plus 10, 18. Atom argona se nalazi u 18. grupi. Atom kriptona ima 3D podnivo, ima jedan energetski nivo više od atoma argona, četvrti energetski nivo je poslednji, a atom argona pripada četvrtoj periodi. Broj valentnih elektrona je 2 plus 6, 8 plus 10 elektrona sa D podnivoa, 18 elektrona, atom kriptona se nalazi u 18. grupi. Svi atomi navedenih elemenata, osim atoma helijuma, imaju po 8 valentnih elektrona. Atomi ovih elemenata nemaju težnju da se sjedinjavaju sa drugim atomima, zbog čega se njihove elektronske konfiguracije smatraju stabilnim i nazivamo ih plemeniti gasovi. Vežbanje. U kojoj grupi i periodi se nalaze elementi ako su im redni brojevi 12, odnosno 53? Ako je redni broj elementa 12, to znači da taj element ima 12 protona, pošto je atom bez neelektrisanja, to znači da on ima jednak broj protona i elektrona, broj elektrona je 12. Elektronska konfiguracija ovog atoma je 1s2, 2s2, 2p6. Do sada smo rasporedili 10 elektrona, 2 i 2 i 6 i još 2 elektrona smeštamo u 3s, 3s2. Poslednji energetski nivo je treći energetski nivo, zato kažemo da se element sa rednim brojem 12 nalazi u trećoj periodi. Elektronska konfiguracija ovog atoma se završava S podnivom, zato ovaj element pripada S elementima. Broj valentnih elektrona je 2. Kažemo da atom sa rednim brojem 12 pripada drugoj grupi periodnog sistema elemenata. Atom čiji je redni broj 53 ima 53 elektrona. Njegova elektronska konfiguracija je 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, 5s2, 4d10, 5p5. Ovaj atom ima pet energetska nivoa, zato kažemo da se on nalazi u petoj periodi. Elektronska konfiguracija ovog atoma se završava P podnivom, što ovaj element svrstava u P elemente. Broj valentnih elektrona je 2 plus 5, 7. Ovaj atom pripada 17. grupi.